Bog drage moje, dobrodošli u ženski svijet. Ja sam Ana, a danas ću vam pokazati vježbe koje se koriste u plesu, a dobro će vam doći da oblikujete noge. Ajde, znači, stanemo ovako nogama prema unutra, ali da se palčevi dotiču i dižemo se prema gore i tapkamo 20 puta, ne dotičemo pod, znači, noge su ovako i tapkamo, ne dotičemo pod. 20 puta. Nakon te vježbe, petu stavljamo jednu do druge, dižemo se gore na prste i tapkamo 20 puta, ne dotičemo pod. I zadnja vježba. Dižemo se na prste, malo su raširene, znači ovako noge. Dižemo se na prste. S time da ćemo sada tapkati brže, ovako titramo, ne dotičemo pod i tako barem pola minute. I to je to. Napravite te vježbe par puta dnevno, par puta kroz tjedan i vidjet ćete učinak. Bok!